Lideri BH prvenstva nastavljaju sa ligaškim pobjedama. Ovoga puta sa 36 poena viška savladana ekipa Konjica, a konačan rezultat je bio 89-53. Bilo je to vrlo dobro ekipno izdanje Feniksa koji je primoran da mijenja stil igre, a to je uslovljeno teškom povredom Tamare Kapor za koju je ova takmičarska sezona završena. Bilo je pitanje na koji način će trener Darko Kosić da podijeli nove uloge svojim igračicama koji imaju veliki zadatak da nadomjeste učinak sjajne Kapurove koja je u dosadašnjem toku prvenstva imala sjajnu statistiku i postizala 22 poena, 5 skokova i 5 asistencija po utakmici i uz to je bila jedan od ključnih igrača u odbrani. Ono što smo vidjeli sigurno može da hrabri stručni štab Feniksa jer ono što su prikazali iza branice trenera Kosića pokazuje da ovaj klub ima širinu da se nosi sa ovakvim izazovima. Protiv Konjica 4 igračice su bile dvocifrene. Nataša Šobot je bila najefikasnija i ubacila je 23 poena i dodala 5 skokova. Vanja Vasilić je dobila novu ulogu u igri Feniksa i na poziciji 2 sjajno je odigrala ubacivši 22 poena i uz to je dodala 7 skokova i 5 asistencija. Nikolina Džebo koja je preuzela kapitensku traku ubacila je za nju skromnih 15 poena, ali je dodala fascinantnih 18 skokova, a u napadu je u sebe uvijek vezala barem po dvije suparničke košarkašice. Treba istaći i učinak mlade i potentne Tijane Šipke koja je za 20 minuta na parketu upisala 12 poena i zabilježila 5 skokova. Sve ovo svakako je uticalo da trener domaćeg sastava bude zadovoljan i optimističan pred ono što njegovu ekipu očekuje u nastavku sezone. Naravno da će nedostajati, Tamara Kapor nije najbolji igrač samo naše ekipe, već najbolji igrač Premier lige BiH u prvom dijelu sezone. Čim se desila novonastala situacija, mi smo na treninzima počeli da radimo neke nove stvari, novi igrači dobijaju nove uloge, ja mislim da se to vidi na terenu. Naše ambicije su šampionske od početka sezone, to jest od početka priprema i takve ostaju do kraja lige. U 15. kolu slobodne su bile ekipe Banovića i Jedinstva, dok će utakmica između Orlova i Leotara 0-3 najvjerovatnije biti registrovana rezultatom 85-58 za Orlove, a ta utakmica je odigrana u okviru finala Kupa Republike Srpske, no sačekat ćemo zvanični bilten i upisati bodove banjalučkom sastavu kada to bude i zvanično odlučeno. Dok se to ne desi, tabela je takva da je ekipa Feniksa lider šampionata sa 25 bodova ispred Banovića sa 23 i Orlova sa 21 osvojenim bodom. Za ekipu Feniksa slijedi produženi odmor od prvenstvenih utakmica, a onda u okviru 17. kola očekuje ih prvi derbi u drugom dijelu sezone, kada u Banja Luci gostuju košarkašice aktuelnog BH šampiona ekipe Banovića.